Samo u prvoj nedelji kampanja Srbi za Trumpa dobila je veliku podršku, između ostalog i prvu službenu Dana Seversona, komandanta mornarice i Top Gun pilota u penziji, koji se kandiduje za kongres u 19. okrugu na Floridi. Kampanja je započeta 3. avgusta sa ciljem da mobiliše oko milion državljana SAD-a srpskog porekla da se pridruže organizovanom naporu i pomognu ponovni izbor predsjednika Donalda Trumpa. Severson je rekao da se suočavamo sa velikim pritiskom i kretanju demokrata prema komunizmu i dodao da američki Srbi razumeju koliko destruktivan komunizam može biti. Apsolutno je divno videti ih kako se udružuju, kako bi sprečili da radikalna levica uspostavi nešto tako opasno u našoj zemlji, rekao je Severson. Kampanju su pokrenule Olga Ravasi i Pamela Collins u cilju promovisanja građanskog i političkog angažmana srpske zajednice u SAD-u. Podržavamo predsjednika Donalda Trumpa zato što se nacija suočava sa egzistencijalnom krizom i u vreme velike nestabilnosti potreban je kontinuitet snažnog vođstva predsjednika Trumpa, poverenje u vremenu teških odluka i preka potreba za zakonom i redom, rekle su Ravasi i Collins. Srbi za Trumpa 2020 planiraju da nastave razvoj mreže kako bi formirali snažnu bazu pristalica u svakoj ključnoj saveznoj državi, što je vrlo bitno za ponovni izbor predsjednika Trumpa.